nastavku dnevnika o aktuelnostima iz svijeta sporta donosi najvažnije vijesti Miljan Minić. Miljane, dobroveče. Dobrovečac. Govorimo na samom početku o fudbalu, najprije o kazni fudbalskom klubu Novi Pazar, a potom i o predstojećoj utakmici protiv ekipe Mladosti iz Lučana. Pobjeda je imperativ. Kako će to biti? Da. Kako će to teći na gradskom stadionu bez publike i koliko je ovakva kazna realna za ono što se dešavalo na utakmici protiv ekipe Kragujevačkog Radničkog? Pa meni se čini da je nekako donekle i očekivana i mislim da sigurno izostanak publike, izostanak velikog vetra u leđe, ali možda to izazove neku reakciju, vidjet ćemo. Ako se ne varam, izostanak i Pavišića koji ima... Da, tako, dve utakmice. Koliko nema publike, toliko nema ni Pavišića u posljednjoj liniji. Fudbaleri Novog Pazara igraće dva meča na domaćem terenu bez prisustva zbog nereda tokom duela sa Kragujevačkim Radničkim 1-9-2-3 odlučila je disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije. Novi Pazar je kažnjen zbog dešavanja u finišu prvenstvenog susreta igranog 1. marta na Džajs Kojin areni, kada je posle koškanja velikog broja igrača oba tima sa tribina na teren ubačeno i nekoliko stolica. Pazarci će bez pomoći svojih pristalica biti na utakmicama protiv Lučanske Mladosti i Napretka iz Kruševca. A Mladost iz Lučana u Novi Pazar stiže u ponedeljak. To je meč 27. kola Super lige Srbije. Domaćin je bez pobjede u posljednjih 8 kola, a izostane li trijumfi u duelu zakazanom za 14 časova na Džajs Kojin areni, bit će dodatno umanjene šanse za opstanak plavih u elitnom rangu. Trener Pazaraca Tomislav Sivić poštuje Mladost kao skup iskusnih superligaških igrača koji su godinama na sceni. Lučanci su trenutno 11. na tabeli sa 30 bodova, dok je Novi Pazar posljednji 16. ima 18 bodova. Strateg Plavih smatra da je potrebno da se izvuku pouke iz prethodnog meča igranog pred domaćim auditorijumom, kada je tri boda iz Novog Pazara odneo Kragujevački Radnički 1923 i da se u predstojeći duel uđe s maksimalnim motivom i disciplinom. Znaju da igraju ovakve utakmice, a mi smo u istoj situaciji koje smo bili prethodnih utakmica, kada nemamo drugi izbor nego moramo da idemo na tri boda. Pozitivna stvar je ta da smo se podigli dobro, da rade momci odlično i mislim da je sad stvarno vreme da se to pokaže i na terenu i da im se njima vrati sav trud i sve ovo kroz šta i oni prolaze, što nije lako. Kako serija loših rezultata psihološki utiče na momke koje predvodi? Sigurno da im nije lako, sigurno da i njih treba razumeti i mislim da su zaslužili maksimalno da im se to vrati i mislim da će se to sad već desiti. Jer nemamo mi baš puno više takvih prilika kada moramo da odreagujemo. Jednostavno došli smo u situaciju za koju smo sami krivi svi zajedno i sad moramo isto tako svi zajedno da izađemo iz nje. Novi Pazar i Mladost igraju u ponedeljak od 14 časova na Džajs Kojin areni.